Projekat uspostavljanja savjetodavne službe za građane opštine Čajetina počeo je u junu 2019. godine i traje 18 meseci do decembra 2020. Sredstva dobijena od donatora iznose 14.342 evra, dok je ukupna vrednost projekta 15.338 evra. Moramo prvo napraviti razliku između zakona koji je usvojen u oktobru o besplatnoj pravnoj pomoći i ovoj besplatnoj pravnoj podršci koja se pruža kroz ovaj projekat, a u okviru istog zakonodavnog okvira, u skladu sa članom 15, to je besplatna savjetodavna podrška. Šta dakle predstavlja ta besplatna savjetodavna podrška? Dakle, oblici su davanje najopštih pravnih savjeta, popunjavanje formulara i pisanje podnesaka. Dalje, krug lica kojima je namijenjena ta besplatna pravna podrška je s jedne strane ograničena lica bez prihoda i imovine, primaoci socijalne novčane pomoći, stanovnici romskih neformalnih naselja, nezaposlene lice na evidenciji službe za zapošljavanje, primaoci minimalne zarade, izbjegla i raseljena lice, pripadnici socijalno ugroženih i marginalizovanih društvenih grupa i lica koje ispunjavaju uslove za oslobađanje troškova postupka. Međutim, kroz ovaj projekat svi građani opštine Čajetina kojima je potrebno da reše neki problem pristupa državnim organima, dakle ne znaju kome da se obrate da reše konkretan problem ili ne umeju da definišu neki svoj problem, mogu da se obrate nama, mi ćemo ih jednostavno uputiti gde treba, šta, kome i kako da se obrate. Ovim projektom opština Čajetina nastoji da doprinese rešavanju problema nedovoljno transparentne i odgovorne politike pružanja savjetodavnih usluga kroz usluge besplatne pravne podrške za stanovništvo na teritoriji opštine kao korisnika tih usluga. Pored toga, imajući u vidu da je ovo inicijalni projekat koji u ovoj oblasti pokreće opština Čajetina, projektom je predviđena i detaljna razrada mehanizama pružanja tih vidova podrške. Ovo je dobro zbog toga što dosta ljudi dolazi ovdje u opštinu Čajetina da ostvari, u opštinsku upravu da ostvari neka svoja prava i mi direktno možemo da ih uputimo kako, šta i uglavnom je vezano za to. Mada ima ljudi koji imaju neke sudske sporove pa im je potrebno čisto da se posavetuju da li da se upuštaju nešto ili ne. Cilj projekta je da se doprinese da svaki građanin opštine Čajetina ima delotvoran i jednak pristup pravdi. Kancelarija savjetodavne službe za građane nalazi se na drugom spratu opštinske uprave Čajetina, broj 213.